Objekat do Arku Konjicu godinama je bio dobro čuvana tajna. Građen je u tajnosti u periodu od 1953. do 1979. godine, kako bi se u slučaju atomske katastrofe tu sklonili Josip Broz Tito i njegovih 350 najbližih saradnika. Ovaj impozantni prostor betonske masovne konstrukcije leži na oko 6500 metara kvadratnih prostora i oko 300 metara dubine ispod površine zemlje. To je jedan impozantan objekat koji se gradio 1950, počeo grad 1953. godine, a završen je 1979. godine. Sama investicija koštala je negdje oko 4 milijarde i 700 miliona američkih dolara. I to je treća investicija po zaduženosti bivšeg sistema. Objekat je grad u gradu. Objekat koji podsjeća na lavirint sa više od 100 prostorija i potpuno sačuvanim inventarom bio je predviđen da obezbijedi nesmetan život 350 i više ljudi tokom 6 mjeseci bez ikakvog kontakta sa vanjskim svijetom. Planina Zlatar, koja se nalazi u blizini Konjica, desecima godina čuvala je najveću državnu vojnu tajnu bivše Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Svake godine bilježi sve veći broj posjeta, tako da je i ove godine najmanje preko 30.000 gostiju posjetilo taj objekat. Znači, posjete su ponedjeljkom, srijedom, petkom i subotom. Bilježimo čak posjete iz Južnoafričke republike, iz Brazila, Amerike, znači Evropa, ne znam koja država iz Evrope da nije bilo gostiju koji nisu došli da posjete ovaj objekat. Region, kao i naši ovdje domaći gosti. Iza troje teških metalnih vrata debljine 1,20 metara nalazi se tunel koji vas vodi do srca atomskog skloništa na dubini od 280 metara i dužine 202 metra, koje može izdržati nuklearni udar jačine 20 kilotona. Bunker ima više od 100 spavaonica sa ležajevima, dvije velike konferencijske sale, 5 operativnih centara s direktnim telefonskim vezama s predsjedništvima saveznih republika i kablovskom televizijom, 2 kuhinje, 5 velikih toaleta, kriptocentar, bolnicu sa operacionom salom, radionice, skladišta, sopstveni bunar sa pitkom vodom. Temperatura u bunkeru je između 21 i 23 stepena Celzija, a vlažnost zraka od 60 do 70%, što predstavlja idealne uslove za život. Za izgradnju ovog objekta utrošeno je 4 milijarde i 600 miliona američkih dolara i u to vrijeme ovaj objekat je predstavljao treću najveću investiciju Jugoslovenske narodne armije u vojne svrhe.